Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Ivona Živković. Vi gledate Hroniku Zapadne Srbije na programu Nacionalne televizije Melos. Sledi pregled najvažnijih vesti. U Gornjem Milanovcu održana 27. sednica opštinskog veća sa dnevnim redom od 7 tačaka. U Kragujevcu 96.000 bespravno izgrađenih objekata. Udruženje građana Zlatiborski krug realizuje novi projekat pod nazivom Unapređenje kvaliteta usluge dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju u opštini Čajetina. U Glediću kod Kraljeva održan 14. sabor kod Vodenice. U Gornjem Milanovcu je održana 27. sednica opštinskog veća sa dnevnim redom od 7 tačaka. Neki od njih su se odnosile na programe poslovanja javnih preduzeća, razmatrane su i predlozi rešenja izmene finansijskih planova u 4 milanovačke osnovne škole i u školama u Pranjanima, Takovu i Rudniku. Prilikom razmatranja rešenja o apropriaciji predsednik opštine Dejan Kovačević je upoznao većnike sa trenutnim radovima na infrastrukturi u opštini Gornji Milanovac. Kada su infrastrukturni radovi na teritoriji opštine Gornji Milanovac u pitanju, predsednik opštine Dejan Kovačević upoznao je većnike sa svim detaljima vezanim za njih. Naime, kako je rekao, radovi na uređenju brda Mira počeće odmah po okončanju javne nabavke. Budžetom su opredeljena sredstva preko 28,5 miliona dinara plus 20 miliona iz Ministarstva privrede. Završene su ulice Branka Radičevića i trotoar u Hajduk Veljkovoj ulici. Radovi su u toku u ulici Narodnika Petrovića, za ulice Petra Kočića i braće Avramovića. Ugovori su zaključeni. Ukupno za izgradnju ovih ulica je opredeljeno 14 miliona 918 hiljada dinara. U toku je raspisivanje javnih nabavki za izradu trotoara u ulici Cara Dušana, rekonstrukcija javne rasvete u cilju racionalizacije 20 miliona, rekonstrukcija javne rasvete u Železničkoj ulici 2 miliona 100 hiljada dinara i za videonadzor 15 miliona. Investicija koju također radimo, naglasio Kovačević, zajedno sa Republikom, a koja je u toku, je prva i druga faza kanalizacije Čair u iznosu od 15 miliona. Asfaltirani su lokalni putevi koje 100% finansirala lokalna samouprava, a u ukupnom iznosu od preko 27 miliona dinara. I to lokalni putevi u Pranjanima, Lapovcu, Beršićima, Donjoj Vrbavi, Grabovici i na Rudniku. Ostalo je još završiti lokalne puteve u Šilopa i Cerova, lokalni put u mesne zajednice Lipovac, koji se nastavlja u dužini od 300 metara, kao i lokalni put u Gojnoj Gori. Završene su javne nabavke za nekategorisane puteve, izabrani su izvođači i sledi potpisivanje ugovora. Ukupna vrednost tih radova je 58 miliona 660 hiljada, a radit će se nekategorisani putevi Pranjeni Varošice Donji put, Bralovići Lokva 1, Simovac Lokva 4, putevi u Ugrinovcima, Branetici Mađarac, Gojna Gora Čolovići, Ozren Pešević i Brđani Lazanjac, Donja Crnuća Živkovića Breza, Trudelj Matići Lazarevići, Leošići Nedeljkovići Gavrovići, Brusnica Lučići i Jeftovići, Donje Vrbava Mokropolje, Beršići Jasiki Šogovići, Lazin Gačići, Lunjevica Petkovići, Dragolj, Vraćevšnica i Šilopaj. Prema rečima predsednika opštine Dejana Kovačevića, pored ovih putnih pravaca, postignut je i naknadni dogovor sa javnim preduzećem Koridori Srbije da se konačno završe oni putni pravci na kojima prošle godine nije izvršena sanacija. Nakon Brđana i Semedraža, ostao je jedan kraći deo koji će biti urađen do kraja meseca, kada će se uraditi izlazak sa regionalnog puta i skretanje za Vrnčane, objasnio je Kovačević. Predsednik inicijativnog odbora Zdrave Srbije Milan Stamatović kritikovao je danas izjavu premijerke Ane Brnabić da je Srbija po vojnoj saradnji bliža Sjedinjenim američkim državama i NATO-u nego Rusiji i dodao da je više nego jasno da su aktuelne vlasti bliži Brisel i Vašington od većinske volje srpskog naroda. Režim nema podršku građana Srbije za ovakvu antirusku politiku koja se vodi pod firmom navodne vojne neutralnosti, nego naprotiv, građani skoro aklamativno smatraju da Srbija mora i ekonomski, politički, ali i vojno da se približava Rusiji, naveo je Stamatović u pisanoj izjavi.
On je kritikovao i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića zbog toga što nije ni zucnuo na nedavni pokušaj NATO i Ustavnog suda BiH da otme vojnu imovinu Republike Srpske, niti se usprotivio tvrdnjama dela zvaničnog Sarajeva da BiH, uprkos protivljenju srpskog entiteta, ide ka NATO-u. Zdrava Srbija upozorava Vučića da prestane politički da mešetari i igre na kartu srpskih podela po ovom pitanju, nego da ima obavezu da bezrezervno stane iza predloga predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da i Skupština Republike Srpske donese deklaraciju o vojnoj neutralnosti, što je suveren stav srpskog naroda sa obe strane Drine, naveo je Stamatović. On je ocenio da je takvo ponašanje utoliko opasnije s obzirom da je zvanični Beograd, kako je naveo, direktnim mešanjem u izborni proces u Crnoj Gori na strani antisrpskih političkih snaga pomogao zvaničnoj Podgorici da bez referenduma i protiv volje građana uđe u NATO. Također i nedavno ponašanje Beograda, kao kako je naveo Stamatović, slona u staklarskoj radnji prilikom nedavnih događaja u Makedoniji, idu u prilog sumnji da i ovom slučaju Vučićev režim pomaže NATO-u da u svoje članstvo što pre usisa i Makedoniju, rekao je Stamatović. U Kragujevcu prema popisu ima oko 96.000 bespravno izgrađenih objekata. U toku je druga faza primjene zakona o legalizaciji objekata koja podrazumeva izradu izdavanja rešenja o rušenju bespravno izgrađenih stambenih objekata. Svi vlasnici navedenih objekata imaju mogućnost da nakon dobijanja rešenja uz odgovarajuću dokumentaciju podnesu zahtev za legalizaciju. Kako kažu nadležni, procedura oko legalizacije je maksimalno pojednostavljena. Zakon o legalizaciji bespravno izgrađenih stambenih objekata donet je u novembru 2015. godine sa ciljem da se svi nelegalno izgrađeni objekti dovedu u zakonske okvire pod povoljnim uslovima i uz jednostavnu proceduru, kažu u Kragujevačkoj gradskoj upravi. U Kragujevcu je u toku druga faza primjene ovog zakona koja podrazumeva izradu i izdavanje rešenja o rušenju nelegalizovanih objekata kojih na području grada ima preko 96.000. Mi smo popisali, kao što ste rekli, negde malo preko 96.500 takvih objekata po službenoj dužnosti i sada izdajemo rešenje o rušenju koja bi trebalo da predstavljaju inicijalnu kapislu za naše građane da uđu u sam proces ozakonjenja koji je treća faza ovog zakona. Svi vlasnici bespravno izgrađenih objekata imaju mogućnost da nakon dobijanja rešenja o rušenju podnesu zahtev za legalizaciju. Potrebno je da urade i dostave projekat izvedenog stanja i elaborat geodetskih radova kao i dokaz o uplati takse čiji iznos zavisi od kvadrature objekta. Grad Kragujevac ima samo tri građevinska inspektora koja, pored svoje prednadležnosti svakodnevnog posla, radi na izdavanju rešenja, tako da smo mi sada izdali negde oko 4.000 rešenja. Procedura je veoma prosta. Po dobijanju rešenja o rušenju, građani treba da urade projekat izvedenog stanja i elaborat geodetskih radova i u upravi za urbanizam kod nas, kada se jave uz takse koje predstavljaju do 100 kvadrata stambenog prostora je 5.000 dinara taksa, od 100 do 200 je 15.000 i to tako progresivno raste. Još jedan od uslova za ulazak u proces legalizacije je postojanje satelitskog snimka. Prema rečima nadležnih, svi objekti koji se vide na snimku urađenom do 1. januara 2016. godine uzimaju se u obzir i mogu biti legalizovani. Prema zakonu o legalizaciji, svi oni koji su objekte bez dozvole gradili nakon ovog datuma, zapravo su kršili zakon i takvi objekti će biti rušeni bez mogućnosti da vlasnik uđe u proces legalizacije. Udruženje građana Zlatiborski krug realizuje novi projekat pod nazivom Unapređenje kvaliteta usluge dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju u opštini Čajetina. Projekat traje 6 meseci, a podržan je od strane Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Tokom avgusta je realizovan deo predviđenih aktivnosti vezan za nabavku opreme za realizaciju vežbi za psihofizički razvoj dece i uređenje dnevnog boravka. Projektom Unapređenje kvaliteta usluga dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju je predviđeno opremanje kinezi sale u okviru dnevnog boravka kako bi se omogućio efikasniji i delotvorniji rad fizioterapeuta sa korisnicima. Tokom avgusta je realizovan deo predviđenih aktivnosti vezan sa nabavku opreme i uređenje za koje je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja izdvojilo oko 320.000 dinara, dok je za celokupan projekat koji podrazumeva obuku volontera, organizovanje radionica i angažovanje stručnih lica
lica, predviđeno oko 580 hiljada dinara. Sve je tu, deca uživaju, što ćete da vidite, oni to rado koriste. Stvorili smo stvarno odlične za sada uslove za rad fizioterapeuta. Dosta radimo na kvalitetu, na usavršavanju i samog prostora i samih radnika i da stvorimo što bolje uslove deci, da roditelji budu zadovoljni. Oprema je nabavljena u sugestije stručnih lica. Do sprava potrebnih za rad sa decom sa posebnim potrebama nije uvek bilo lako doći, jer pojedine moraju da se prepravljaju i usklađuju. Inače, deca iz Račka na svakih 6 mjeseci odlaze u specijalnu bolnicu Čigota na sistematske preglede, gde im fizijatri preporučuju vežbe za psihofizički razvoj po određenom programu, a sa njima ih radi fizioterapeut iz Račka. Zahvaljujući novim spravama, vežba je moguće u potpunosti sprovesti. Sada im je zanimljivije, zato što rade svaki dan različito. Isto su vežbe i po planu i programu, ali su različite zbog različitih sprava. Znači, jedan dan rade na gredi, jedan dan rade na ripstolu. Sprava im je jako zanimljiva. Strunjaču vadimo 2 do 3 puta sedmično, a ostalo sve rade dok se gledaju u ogledalo. Kada se gledamo u ogledalo, sinhronizovaniji su nego pre i to nam pomaže da brže nauče prostorne odnose koji su jako bitni u orijentaciji njihovoj u prostoru. Deci je, kažu za sada, najzanimljiviji trenažer, jer do sada nisu imali priliku da rade na njemu. A na kojim spravama još vole da rade, pitali smo. Sviđa mi se ova spava i razboj. I razboj? I kreda i... Sve mi se sviđa. A jesu ti oni pomogle da budeš jača? Jesu. Radimo vežbe, trbušnjake, stezanje ruke, noge doje stezanje, bocikli, lepo je ovdje. Koju ti najviše voliš da vežbu radiš? Na ovu bocikli. Koju najviše spravu voliš? Kako se zove ta sprava? Ko ovdje najbolje od vas radi vežbe? Ja. Opremu će osim korisnika zračka moći da koriste i deca iz vrtića i osnovne škole koja imaju potrebu za rad sa fizioterapeutom, a na osnovu preporuke lekara. U okviru ovog projekta je za naredni period planirana obuka za nove članove volonterskog socijalnog servisa koje će se realizovati kroz 2 celodnevne radionice. Učesnici obuke će, nakon realizovanih radionica, u saradnji sa osobljem dnevnog boravka, organizovati 6 jednodnevnih radionica za korisnike boravka. Sabor kod vodenice štaba kapetana Vasića održan je u Gledeću kod Kraljeva po 14. put. Organizator sabora je Udruženje građana Gledećka vodenica. U ovoj vodenici je tokom Drugog svjetskog rata bio štab Prve žičke brigade kojem je komandovao kapetan Milorad Mile Vasić. To piše na spomen ploči na vodenici čiju je zaštitu pre 14 godina započeo Gradski odbor Srpskog pokreta obnove, a godinu dana kasnije završilo Udruženje građana Gledićka vodenica. Od tada se svake godine, krajem avgusta, odnosno početkom septembra, okupljaju članovi ovog udruženja, meštani Gledića, Revanice i Godačice i okoline, odnosno svi oni koji poštuju lik i delo kapetana Mila Vasića i Jugoslovenske vojske u otadžbini. Ovaj objekat je bio praktično štab druge žičke brigade. Odavde su naravno pokretane mnoge akcije, borbe na ovim područjima. I evo, zahvaljujući pre svega građanima ovoga kraja, udruženju i našoj maloj pomoći, uspjeli smo da ovaj objekat malo zaštitimo, da ga osvežimo, da organizujemo se, da se viđamo ovdje, da se družimo i naravno da se podsjetimo na neke slavne dane iz naše prošlosti. Svi predmeti iz štaba kapetana Vasića su autentični, pa se može reći da je Gledićka vodenica na neki način i mali muzej, odnosno posjećanje na život srpskog seljaka u prvoj polovini 20. veka, ali i zbirka fotografija Jugoslovenske vojske u otadžbini. To je bio i naš pokušaj ovdje u Kraljevu, u ovom kraju, da se na neki način da damo jedan mali doprinos ispravljanju dugogodišnje istorijske nepravde. Udruženje građana Gledićka vodenica je za 14 godina, koliko postoji, ovaj sabor menjalo iz godine u godinu. Ono što je razlog okupljanja je pre svega prasto s borcima, kojem su pre par godina prisustvovali recimo i vozači džipova. U sklopu sabora je prasto s palim borcima, i onda celovečernje druženje, nekad je bilo i 2 dana, u sklopu sabora smo organizovali i džipijade u ranijim godinama,
a sad u zadnje vreme smanjili smo te neke aktivnosti koje pokušavamo da ponovo obnovimo. Radili smo u projekat ozonske staze sa gradom Kraljevom za protipožarnu zaštitu i radili smo staze za džipijadu, za planinare, obeležene su sve staze, lokaliteti, izvori. Koliko god se Sabor menjao, šatra je uvek bila i bit će na ovom mestu. Uz harmoniku i pesmu, obavezna obeležja i čašicu da se nazdravi u pomen jugoslovenskoj vojsci u otadžbini. U Srbiji će do kraja sedmice biti veoma toplo s maksimalnom temperaturom od 37 do 42 stepena, a od ponedeljka se očekuje kratko osveženje. Sutra će biti sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura biće od 14 do 24, a najviša od 37 do 42 stepena. Vetar će biti slab, umerenog pravca. U nedelju će veći deo dana biti pretežno sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura biće od 36 do 42 stepena. Uveče i tokom noći ka ponedeljku očekuje se osveženje, mestimično s pljuskovima i grmljavinom, uglavnom na severu i zapadu Srbije. Moguća je lokalna pojava kratkotrajnih vremenskih nepogoda s gradom i olujnim vetrom. U ponedeljak će biti promenljivo oblačno i osetno svežije sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Bilo je to sve što smo vam pripremili za utorak 5. septembar. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.